I pored svega ovoga što nas je snašlo, život u Prijedoru mora da se nastavi tako da pored brige o zdravlju našeg stanovništva treba voditi brigu i o njihovoj egzistenciji, rekao je gradonačelnik dodajući da mnoge domaće firme upravo posljednjih dana ostaju bez međunarodnih ugovora o poslovanju, zbog čega je neophodno privrednike pomoći kako zaposleni u njima ne bi ostali bez posla. Pošto Centralna banka se izjašnjava da ne može investirati sredstva u budžete, mi moramo razmišljati o tome kako da dijelove budžeta koje smo planirali za razvoj infrastrukture da zaustavimo u ovom trenutku i da usmjerimo pomoć ka preduzećima da mnogi radnici ne bi ostali bez posla, da im se obezvijedi preživljavanje i da ostanu u sastanu svojih firmi, jer tako će puno lakše nastaviti se raditi kad prođe ova pandemija i epidemija. I ja sam te poruke proslijedio danas i Privrednoj komori koja pregovara sa ljudima u vladi Republike Srpske. Nadam se da će takve mjere što prije biti donešene, osloboditi privrednike obaveza dok ova kriza traje, a ono što ulože budžeti u podršku privrednicima procijeniti 2-3 godine da nakon grejs perioda privreda počne vraćati uloženo u njih. U ovim teškim vremenima moramo se boriti i opstati. Iako je epidemija, ne zaustavljamo radove. Radimo i dalje, rekao je Osman Džamastagić, direktor firme Roundliner, koja uz pomoć njemačkog investitora u industrijskoj zoni Celpak gradi jedno od hala za proizvodnju. Objekat je dimenzije, u stvari 1200 kvadrata. Predviđeno je u samom početku, znači angažovanje od 15 radnika. U procesu je znači da bi išlo se na 30 smjene. Njihov je plan bio od samih investitora od strane Njemaca da bi na ovom području napravili nekih 4 hale. Sad trenutno nema informacija šta je predviđeno za dalje. Ova prva kad se završi, znači mi imamo namjeru u junu startati sa proizvodnjom. Proizvodnja je specijalnih plastičnih vreća za industrijsku proizvodnju. Izvođač radova na ovom objektu, preduzeće Unijat M, i pored poteškoća garantuje da će radovi na gradnji objekta biti završeni. Potvrdio je to vlasnik Mladen Unijat. Proizvodna hala vidite da je u završnoj fazi AB konstrukcije. Kasnimo 10 dana, kasnimo sa izvođenjem zbog ovoga virusa koji je nastao, zbog dobave materijala i problema koji se izdešavalo u našoj republici, ali nadam se da ćemo to da postignemo, da će ova hala da krene sa proizvodnjom krajem maja. Sabahudin Islamovski, vlasnik firme Budo Inox, i Milenko Kondić, tehnički direktor preduzeća Edna Metalworking, koja u Celpaku gradi proizvodnu halu, istakli su da i pored krize u poslovanju u narednom periodu ne planiraju otpuštati radnike, ali da svakako očekuju podršku bilo od strane lokalnog ili republičkog nivoa. Sad smo trenutno u jednoj fazi izgradnje poslovne hale od 800 kvadrata. Sad trenutno smo jednim dijelom stali iz vida ove koronaviruse, premda je gradonačelnik rekao i uputio je pitanja i prijedloge prema vladi Republike Srpske. Sada ako oni odobre ova sredstva i ićemo dalje sa izgradnjom. Radnike nećemo otpuštati do dalje, nego ostaće na minimalcu. Što se tiče novo nastale situacije koja već traje i koja je pogođena ovim koronavirusom, firma Edna Metalworking posluje sa jednim edukovanim tempom rada. U narednom periodu sigurno nećemo otpuštati radnike. Ispunjavamo sve zahtjeve naših kupaca, doduše sa malo redukovanim radom, ali ide izvoz, najbitnije, plata se neće mijenjati. Svakako bi dobro došlo pomoć vlade. Zaočekivati je bolja vremena, kažu privrednici, dodajući da će se ova kriza svakako odraziti na njihovo poslovanje, ali da to ne bi trebao biti razlog ni za otpuštanje radnika ni za prekid proizvodnje.